Jug Srbije je bogat vodom, a prekriven planinama. Planinske reke i brojni izvori omogućavaju nam da uživamo u zdravoj i ispravnoj vodi. To, nažalost, često uzimamo zdravo za gotovo, nesvesni da je voda ograničen resurs i da podjednakog kvaliteta nije dostupna čak ni svima u našoj zemlji. Samo 2 milijarde i 600 miliona ljudi na zemlji u ovom momentu raspolaže minimalnim sanitarnim uslovima koji se odnose i na vodosnabdevanje, dok oko polovina stanovništva zemalja u razvoju pati od bolesti prouzrokovanih neispravnom vodom za piće. Opština Bojnik takvih problema nema. U dogovoru sa susednom opštinom Doljevac formirano je preduzeće za vodosnabdevanje. Javno preduzeće za vodosnabdevanje Brestovac Bojnik Doljevac se bavi sakupljanjem i prečišćavanjem vode i distribucijom vode krajnjim korisnicima na teritoriji opštine Bojnik i opštine Doljevac. Voda kojom snabdevaju svoje krajnje korisnike je izuzetnog kvaliteta. Kvalitet sirove vode je jako dobrog kvaliteta, znači radi se o vodi iz akumulacije Brestovac, a akumulacija Brestovac je na nekih 12 km odavde od Bojnika, znači u Gornjem Brestovcu na teritoriji opštine Bojnik. Sa druge strane Radan planine je prolan voda, tako da imamo jako dobru i kvalitetnu sirovu vodu koju filtriramo i distribuiramo krajnjim korisnicima. U prostoru oko Bojničkog jezera nema teške industrije, tako da nema ni hemijskih zagađivača, a ni pretnji kvalitetu vode kojom se snabdevaju građani ove dve opštine. Kako u posljednje vreme je prisutna migracija stanovništva i nekih zagađivača nemamo na samom jezeru, znači u toku je izrada elaborata o sanitarnim zonama zaštite koje radi opština Bojnik. Od svog nastanka preduzeće, pored vodosnabdevanja, pokriva još nekoliko srodnih delatnosti, ali u manjoj meri. Javno preduzeće za vodosnabdevanje je osnovano isključivo za prečišćavanje te vode do hlorisanja i distribucije krajnjim korisnicima, tako da je to osnovna delatnost. Pored toga, nešto u manjem obimu, radimo i izgradnju sekundarne vodovodne mreže u naseljenim mestima na teritoriji opštine Bojnik i opštine Doljevac. Kapacitet vodovoda i zapremina akumulacije za sada u potpunosti zadovoljavaju potrebe stanovnika ove dve opštine za kvalitetnom pijaćom vodom. Zapremina akumulacije Brestovac je negde oko 4,5 do 5 miliona kubika, s tim što postoji mogućnost i nadvišenja tog zapreminskog prostora same akumulacije. Nešto se planira u tom delu, ali pošto je Republička direkcija za vode vlasnik akumulacije Brestovac, to je nešto u njihovoj nadležnosti, ali se ima u planu da se poveća zapremina same akumulacije. Što se tiče proizvodnje vode, ona varira zavisno od godišnjeg doba u kome se vrši prečišćavanje vode. Tako da u letnjem periodu zna tu da bude proizvodnja vode na fabrici vode i nekih 50 i možda nešto i više litara u sekundi, dok trenutna proizvodnja vode je negde oko 25 litara u sekundi i ona znači zadovoljava recimo današnje potrebe krajnjih korisnika za zdravom pijaćom vodom. Vodovodna mreža pokriva preko 120 km, ali još uvek više korisnika vodovoda živi u Bojniku. Mi imamo negde oko nešto više od 3000 korisnika na vodovodnu mrežu. Negde oko 2200 na teritoriji opštine Bojnik i oko 800 korisnika na teritoriji opštine Doljevac. Zbog čega je ta razlika u tim brojkama, da kažem? Zbog toga što je sekundarna mreža u Bojniku
više izgrađena, pokrivena su skoro sva sela na teritoriji opštine Bojnik, sem nekih sela koja su u blizini same akumulacije gdje ne postoji mogućnost distribucije vode sa same fabrike gravitacijom, nego bi trebale dodatne pumpe da se rade. Vodovodna mreža na teritoriji opštine Doljevac je tek u nekoj fazi izgradnje i širenja vodovodne mreže. Inače, fabrika vode je počela sa radom 2003. godine i od tada se broj korisnika postepeno povećavao, tako da je i tendencija većeg povećanja korisnika vode i postoji jedna mogućnost o kojoj se razmišlja, a to je povezivanje sa Niškim nivosom u Belotincu i Malošištu na tom potezu. Svest građana o tome da je voda ograničen resurs nije na visokom nivou. Tu se opet vraćamo na ono da sve što nam je na prvi pogled lako dostupno uzimamo zdravo za gotovo. Bilo je u prošlosti i nekoliko slučajeva zloupotreba prilikom povezivanja na vodovodnu mrežu, ali je ta pojava uspešno otklonjena saradnjom dve opštine. Voda je najvažniji resurs na zemlji. Bez nje nema života. Zato je treba štediti i odgovorno se odnositi prema njoj. Sve dok se tako ponašamo, razloga za brigu nema.